U četvrtak u Srbiji pretežno sunčano i neobično toplo vreme za ovo doba godine. Najtoplije će biti na zapadu zemlje, do 24 stepena. 6. novembarskog dana u Srbiji sunčano, toplo i vetrovito, osim u Timočkoj krajini gde će biti oblačno. Uveče i noću na jugu i zapadu zemlje postepeno na oblačenje, ponegde sa slabom kišom. I dalje će duvati košava. Jutarnja temperatura od 2 do 12, dnevna od 16 stepeni do 24 stepena, u Timočkoj krajini svežije, oko 13.